Kako stvari stoje, Nevera, automobil Mate Rimca se ne prodaje u svijetu. Bio je to imidž jedno vrijeme, električni automobili voze 500 na sat, ono lijevo desno, ali nije se ostvarilo i on je morao priznati da je prodao 50, a ne 150 Nevera, kako je planirao. Neki su bacili neke priče, ja to uopće ne razumijem, niti mi je bitno, jel? Da i neki drugi ti tvorničari tih električnih automobila nisu prodali dovoljno i tako to. Simte tamte, drži ne daj, ali nije priča u tom. Priča je samo u profesionalnom neuspjehu. Ali priča druga je o tome da je gospodin Mate dobio silne pare Hrvatske države, hrvatskog naroda, da su dovodili Uršulu von Leyen i tako dalje. Dakle, on je bio državni projekt. Ako se dogodi da gospodin Mate rikne, ko će vratiti koje kakve pare koje su dobivene iz Europske unije, iz europskih fondova i tako to. Dobro, ajde. On kaže, promijenila se moda, sad više nikog ne zanimaju električni automobili i tako dalje. Mi i dalje nešto smišljamo, robotaksije, on je nešto kupio dio Bugatija, pa će i dalje proizvoditi automobile, benzince, dizelaše. Ja mogu razumjeti, ti koji proizvode benzince i dizelaše, sve su učinili da unište proizvodnju tih električnih automobila, ali svejedno se malo čudim. Malo se čudim, jer to je trebala biti nekakva ozbiljna projekcija. Kaže, on će čak nekakve sad smisliti auspuhe, pa će neke posebne vrste plina i tako dalje, ništa od toga, dame i gospodo. Znate, tu su isto, moraš razumjeti mentalni sklop naroda. Tu su nudili da će nekakve tvrtke iz Austrije, iz Njemačke, struju, nama naplaćivati, privatne tvrtke. Na kraju je sve ostalo u HEP-u. Ali HEP je jedna izvitoperena organizacija, previše organizirana, previše ljudi, previše menadžerskih ugovora. O tome sam pričao ja. Tako sam ja, jadničak, dospio na sud i borio se za 10.000 eura koje sam navodno potrošio struje, da bi se pokazalo da to uopće nije istina, da je bila greška, ali bahati, ne žele razgovarati sa nama, jadnicima kojima plaćamo i tako dalje. O tome se radi. Dakle, to su prevelike organizacije, ti kakvi koji imaju benzince, dizelaše i tako dalje, da bi ih mogao nadigrati Mate Rimac. A da sad malo se vratim na priču o Mati Rimcu, njegovom tati, koji je bio bauštelaš u Njemačkoj, navijao Čekčon, pa onda se slizao sa SDP-om, koliko sam mogao primijetiti, dobio nekakvu silnu lovu, pa postao silni građevinski poduzetnik, pa gradio, trgovinske centre ovdje, ondje, pa postao šef u Slavonskom Brodu nekakve drvne industrije. Ne šef drvne industrije da bi on nešto radio, nego da bi prodavao zemljišta. Isprodavao zemljišta samom sebi, prodao ih preko noći nekom drugom, zaradio silnu paru i nakon toga dobio 3 godine robije. Ali ako je mogla gospođa Herman, mamica šefa zagrebačkog HDZ-a, bez obzira što je pravomoćno osuđena, se izvući kazne, jer boli u Kraljeznica, jer je stara, jer je ovako onako, i stari Rimac će se izvući od kazne zatvorske, a ne mora vratiti milijune eura koje je ukrao u Slavonskom Brodu. Prema tome, ono što želim reći, ja mislim da sve što je rađeno na krivim temeljima nije dobro. Moja pokojna baba je govorila što je krivo stečeno nije blagoslovljeno, tako da ja sad dobivam potvrdu onoga što sam tvrdio da je Mate Rimac jedan običan opsjenar i da ono što je pokušavao neće uspjeti, a jedino je pitanje, molim vas lijepo, tko će vratiti pare hrvatskom narodu, jer
ako ne mora tata Mate Rimca, ne mora ni Mate Rimac, jeli, uspio, ne uspio, pokušavao, to dogodilo se da ne uspijeva, dame i gospodo. Prema tome, molim vas lijepo, vozite vi i dalje kamione, vozite vi i dalje nekakve tamo, nemam pojma, ništa od tih električnih automobila i od Mata Rimca, Mate, laka ti ugodna noć.